U pretkolu četvrt finala Kupa Fudbalskog saveza područja Zrenjanin, ekipa budućnosti Srpske Crnje je savladala Radnički na stadionu kraj Skrobara rezultatom 4:3. Za domaći Radnički su na ovom meču nastupili sledeći igrači: Stankov Nađ Popić, Radulović Grgur Studen, Živanov Sučević, Tapaj Srdić Ilić. U igru su još ušli Markovski i Vidić. Budućnost: Čirković Grban Martinov, Manojlović Đukanović Momčilov, Ilić Janko Perin, Radišić i Radin. U igru su još ušli Mučka i Vasiljević. Prvo poluvreme je u potpunosti pripalo gostima, koji su poveli sa 4:0, a golove su postigli Radišić u drugom minutu i Jankov u 16., 21. i 37. minutu. Radnički je u drugom poluvremenu postigao 3 gola. Prvi gol je postigao Popić u 49. minutu, a naredna dva Filip Tapaj u 63. i 64. minutu. Radnički imao još nekoliko izglednih prilika, ali nije uspeo da u potpunosti preokrene rezultat. Evo, kup takmičenje mi smo shvatili kao priliku da afirmišemo neke mlađe igrače, pa smo tako i prišli u ovoj utakmici i pružili priliku nekim igračima koji objektivno imaju dosta manju minutažu kad je prvenstveno takmičenje u pitanju, i oni su momci donekle, pogotovo u prvom poluvremenu, to dobro, da tako kažem, odradili, pokazali da na njih fudbalski klub Budućnost može da računa u skoroj budućnosti, i to je pre svega bio cilj ove današnje utakmice. A to ćemo, tu praksu ćemo ponavljati dokle god budemo se takmičili u ovom takmičenju, u kupu. Što se tiče prvenstva, nama je to prioritet, ali sa činjenicom da mi imamo neku mirnu situaciju kada je bodovni saldo u pitanju, i tu koristimo priliku da neke mlađe igrače polako guramo u prvi tim. Prava, čvrsta, tvrda, muška utakmica, sami ste rekli, rezultat 4-3, dosta golova, dosta prilika i na jednoj i na drugoj strani. Mi smo relativno loše otvorili utakmicu, rano smo primili taj prvi gol, a i drugi. 4-0 je bilo poluvreme za goste koji su, naglasio bih, jedna veoma kvalitetna ekipa, jedna od kvalitetnijih u našoj ligi. Međutim, drugo poluvreme smo dali gas i pokušali smo da stignemo to njihovo vodstvo, došli smo do 4-3 i generalno gledano zadovoljni smo. Ekipa Budućnosti se plasirala u četvrtfinale kupa, a tamo će se nadmetati sa pobednikom utakmice u kojoj igraju Kozara iz Banatskog Velikog Sela i Vojvodina iz Novog Miloševa.